Poštovane koleginice i kolege, drago mi je da danas imam čast da vam se obratim, da vam čestitam dan instituta, poželim još puno takvih dana i još mnogo uspeha u daljem radu. Zahvaljujem se ljubaznom pozivu organizatora da vam danas predstavim naše nove rezultate u okviru genomike i epigenomike kompleksnih bolesti kojima se bavim više od 20 godina. Moje ime je Aleksandra Stanković, ja sam naučni savjetnik i koordinator programa zdravlje i životne sredine u Institutu za nuklearne nauke Vinča, Institutu od nacionalnog značaja za Republiku Srbiju Univerziteta u Beogradu. Pravilna ishrana od izuzetne važnosti za naše postojanje i od kompleksnog odnosa genetske osnove i ishrane zavisi i naše zdravlje. Osim ishrane, još mnogo je različitih faktora iz spoljašnje sredine koji utiču na ispoljavanje naših gena, tako da možemo reći da su oni zapravo epigenetički modulatori našeg genoma. Na osnovu dugogodišnjih istraživanja genetske osnove ateroskleroze, u kojima smo i mi dali svoj doprinos, zna se koji su geni uključeni u regulaciju fizioloških procesa bitnih za formiranje lipoproteinskih partikula, za formiranje inflamacije, za održavanje vaskularnog tona, ćelijske proliferacije i vaskularno remodelovanje. Svakako disbalans u ekspresiji ovih gena ili genske varijante asocirane sa izmenjenom funkcijom ovih gena mogu dovesti do nastanka kardiovaskularne bolesti. To nas dovodi do toga da možemo zapravo izračunati rizični genetički skor i rizični skor životnog stila koji jedan i drugi doprinose do povećanju rizika za pojavu koronarnih događaja. Važno je istaći da osobe sa visokim genetičkim rizikom zapravo primjenom povoljnog životnog stila mogu i do 50% da snize pojavu rizika za nastanak nepovoljnih događaja. Znači, prevencija kardiovaskularnih bolesti je moguća ishranom i jedan od bitnih komponenti ishrane zapravo jesu flavonoidi koji mogu da utiču na kardiometaboličke markere. Međutim, interventne studije pokazuju da postoji velika interindividualna varijabilnost u odgovoru na ove komponente. Tretmani polifenolima, perifernih mononukleara, aktiviranih lipopolisaharidima, zapravo pokazuju da dolazi do smanjenja inflamacije. Metabolička inflamacija ili hronična inflamacija postoji u mnogim kompleksnim bolestima čoveka, od kojih smo ovdje istakli metabolički sindrom, dijabetes tipa 2 i kardiovaskularne bolesti. Osobe koje imaju ovu hroničnu inflamaciju zapravo najčešće imaju neki od faktora rizika za nastavak kardiovaskularnih bolesti, a to su povećani indeks telesne mase, centralna gojaznost, povećani krvni pritisak ili dislipidemiju. To nas dovodi do toga da zapravo smo koncipirali jednu kliničku studiju, interventnu studiju, gdje smo ispitali biološke efekte konzumacije soka aronije bogatog polifenolima kod osoba sa kardiovaskularnim rizikom. Zašto je ovdje primjenjena aronija? Pa zbog toga što ona ima najveći sadržaj polifenola u poređenju sa drugim bobičastim voćem, a najvažniji polifenoli aronije su fenolna kiselina i flavonoidi za koje se zna da imaju antioksidativna svojstva. Modernim metodama molekularne biologije ispitali smo genom, transkriptom i epigenom kod ovih osoba u ovoj interventnoj studiji i dizajn ove studije zapravo je bio takav da su odabrane osobe koje su imale bar jedan faktor rizika za kardiovaskularne bolesti, randomizovane i primijenjen jedan od tri tretmana, placebo i dva tretmana sokom aronije sa nižom i višom dozom polifenola. Tretmanski period su bili 3 puta u 4 nedelje, a u našoj studiji
Uradili smo analizu celokupnog genoma iz polimorfonukleara pre i posle svakog interventnog tretmana. Ovde je šematski predstavljeno koje smo genetičke i bioinformatičke metode primenili u analizi ekspresije celokupnog genoma i zaključili da zapravo primena placebo tretmana nije uticala na promenu ekspresije gena. Najjači efekat imala je visoka doza, sukcesivno posle niske doze polifenola. Preklapanje bioloških puteva i procesa uočeno je između različitih doza, a najveća promena ekspresije je utvrđena za gene interleukin 1 beta, interleukin 8 i TNF alfa nakon visoke doze polifenola. Na kraju, posle različitih analiza možemo zaključiti da konzumacija soka od aronije u dva sukcesivna tretmana, niskom i visokom dozom, tokom interventne studije od 6 meseci, dovodi do aktivacije genoma i bioloških puteva uključenih u imunomodulaciju, inflamatorni odgovor, regulaciju apoptoze, ćelijske proliferacije i ćelijske smrti. Najveći broj diferencijalno isprimiranih gena bio je iz TNF signalnog puta. Osim ovog istraživanja, uradile smo i asocijacijonu studiju varijanti gena desaturaze masnih kiselina, za koje se zna da su ključni enzimi koji učestvuju u sintezi nezasićenih masnih kiselina dugačkog lanca, koje su proinflamatorne. I u ovoj studiji smo utvrdili da su dve varijante u FAC genu 2 zapravo asocirane sa smanjenjem arahidonske kiseline nakon 4 nedelje konzumacije soka od aranije bogatog polifenolima, možemo zaključiti da su ove genske varijante modulatori kardiovaskularnog rizika. Zna se da je patogeneza kardiovaskularnih bolesti povezana sa aberantnim patrnima globalne i lokus specifične metilacije DNK, a prethodne studije su pokazale povoljno dejstvo polifenola na status metilacije, možda putem inhibicije aktivnosti DNK metiltransferaza, pa smo mi u ovoj studiji ispitali efekt soka od aronije na nivo metilacije, ispitujući metilaciju linije jeda po novijih sekvenci kao surogat markera globalne metilacije DNK u polimorfonukleara i zaključili da je linija jeda metilacija smanjena nakon tretmana sokom od aronije visoke doze u polimorfonukleara kod žena. Na kraju možemo zaključiti da je za zdravlje potrebna izbalansirana ishrana u skladu sa našim telom, umom i dušom i da je potrebno da funkcionalne komponente složene mreže epigenoma, transkriptoma i genoma budu izbalansirane. Zahvalnost dugujemo Ministarstvu obrazovanja, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije i zahvalnost dugujem svom timu iz Laboratorije za radiobiologiju i molekularnu genetiku Instituta za nuklearne nauke Vinča i grupi iz Centra izuzetnih vrednosti u oblasti istraživanja ishrane i metabolizma. Hvala na pažnju.